Dobroveče, ovo je emisija Danas u Srpskoj. Ja sam Sanja Žilić. Republika Srpska zadužila se danas na Banjalučkoj berzi za 21 milion emisijom trezorskih zapisa. Planirani iznos bio je 20 miliona maraka, a pristigle su ponude u visini od oko 21,1 milion, pa su skoro sve prihvaćene. Zaduženje je obavljeno uz kamatnu stopu od 4%. Datum dospijeća je 5. maj 2025. godine. A vlada Republike Srpske nedavno je na račune Olimpijskog centra Jahorina uplatila 26 miliona maraka po osnovu dokapitalizacije, a koje je uprava iskoristila za plaćanje obaveza. Međutim, računi preduzeća ponovo su u blokadi, što znači da se preko njih prinudno namiruje neko kome Olimpijski centar Jahorina duguje novac. Naime, prema podacima Centralne banke BiH, glavni račun je blokiran od ponedjeljka 28. oktobra. Na dva dana kasnije blokirano su i dva računa za redovno poslovanje, kao i račune za posebne namjene. Predsjednik nadzornog odbora Olimpijskog centra Jahorina Nedeljko Elek rekao je za portal Kapital da su računi aktivni, ali jutrošnji izvještaj iz Centralne banke BiH govori da računi nisu aktivni ni danas. Dok nadležni u Bosni i Hercegovini tvrde da su uradili sve što su mogli u pitanju ukidanja ograničenja boravka vozača kamiona iz BiH u Evropskoj uniji na dva puta po 90 dana, prevoznici im poručuju da praktično nisu uradili ništa i da imaju rok od 14 dana da se Evropskom unijom riješi ovaj problem. U suprotnom, građanima i BiH ekonomiji prijete nova poskupljenja i egzodus vozača i firmi iz transportnog sektora. A za razliku od brojnih gazdinstava šuma Republike Srpske u kojima padaju direktori u Šumskoj upravi Gadskoj je u nedjelju sa dotrajalog krova zgrade Šumske uprave pao odžak. Nagrizene zubom vremena obrušio se sa krova, a mještani komentarišu da je prava sreća što je bila nedjelja i niko nije povrijeđen. Nezvanično u šumskom gazdinstvu Botin, u okviru kojeg posluje šumska uprava u Gacku, ranije su obavješteni da je krov u lošem stanju, ali da nisu očekivali da će tako nešto da se desi. Veoma uspješne radne konsultacije sa gradskim odborom Demos, koji se odazvao u punom kapacitetu na ovaj sastanak, rekao je gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković, dodavši kako su na konsultacijama dogovorena zajednička programska načela. Programska načela se odnose na kapitalna sredstva za asfaltiranje svih makadamskih puteva u prigradskim i seoskim mjesnim zajednicama, kapitalna sredstva za vodovodne sisteme Tunjice 1 i 2, kao i Banjicu, rješavanje pitanja javnih garaža, izmještanje deponije u Ramićima, sredstva za liftove i krovove, sredstva za vrtiće u gradu te sredstva za poljoprivredu i privredu, naglasio je Stanivuković. Bjeljinska gradska toplana se od početka grejne sezone suočava sa problemom nedostatka uglja za loženje, što je direktna posljedica neodgovornosti Komisije za razmatranje žalbi, koja je skoro dva mjeseca odlagala odlučivanje po žalbi jednog od ponuđača, iako su bile upućene tri urgencije da se postupak što prije završi. Gradska uprava je svjesna opravdanog nezadovoljstva korisnika usluga gradske toplane i čini sve što je u njenoj moći da omogući isporuku toplotne energije građanima. S obzirom na to da je Komisija za razmatranje žalbi konačno odgovorila na žalbu i tako omogućila nastavak postupka javne nabavke, do kraja ove sedmice se očekuje normalizacija snabdjevanja. Imajući u vidu da u prvim danima grejne sezone nije bilo redovne isporuke toplotne energije, gradska toplana neće slati račune korisnicima za oktobar i dane novembra u kojima nije bilo isporuke toplotne energije. Javno preduzeće komunalne usluge Prijedor za potrebe ugrađivanja smeća i prekrivanja deponije zemljom nabavilo je novu radnu mašinu, koja će uveliko unaprijediti rad na regionalnoj deponiji Kurevo, koja se nalazi 8 km od centra Prijedora. Za unapređenje rada i dnevno uređenje otpada na regionalnu deponiju Kurevo stigla je nova radna mašina, buldozer, nabavljena većim dijelom putem leasinga. Ona će, kako smatraju u preduzeću komunalne usluge, olakšati potpuno rad. Kao što možete da vidite, sa širim gusjenicama i izdignutim zatvorenim podvozom, gdje će nam isključivo služiti za upravljanje sa otpadom, znači za dnevno ugrađivanje otpada, a kasnije fazi za
prekrivku koja nam je obavezi po ekološkoj dozvoli koju smo obavezi da radimo. Tu je bilo određenih problema sa zastarelom mehanizacijom. Nismo mogli na vrijeme završavati svoje obaveze. Imali smo problema ovdje i sa mještanima, dakle opravdanih problema, i nadam se da je sa svim tim mukama došao kraj. Sa novom mašinom imamo zaokruženu cjelinu što se tiče ugradnje, deponovanja i sabijanja otpada, ali i sada prekrivanja, kažu u preduzeću komunalne usluge. Vrijednost investicije je 340.000 maraka, a budžetom lokalne zajednice obezbjeđeno je 100.000. Mještani su tražili, znači, da se nabavi ova mašina baš ovako kako se nalazi iza nas, i mi smo uz podršku i komunalnog preduzeća, znači, i naravno gradske uprave došli do realizacije. I naravno, ono što sam malo prije rekao, znači, za narednu godinu također ćemo obezbijediti određena novčana sredstva u budžetu grada za nabavku nove mehanizacije. Na regionalnu deponiju Kurevo dovozi se otpad sa područja Prijedora, Kozarske Dubice, Oštre Luke i Kostajnice. Nesnosan miris sa ove deponije često se širi obližnjim naseljima, pogotovo u večernjim satima, a mještani se nadaju da će ovim projektom njihovim mukama doći kraj. Podsjećamo, odbornici Skupštine grada Prijedora usvojili su prošle godine odluke kojima se daje saglasnost, između ostalog, i na povećanje cijena komunalnih usluga za čak 14%. 28-godišnjem Milošu Božoviću iz Istočnog Sarajeva ponovo je potrebna pomoć dobrih ljudi. Za nastavak njegovog liječenja u Moskvi hitno je potrebno prikupiti 350.000 maraka, jer njegovi roditelji, kao ni većina građana u Republici Srpskoj, to ne mogu priuštiti. 28-godišnji Miloš Božović iz Istočnog Sarajeva je 2014. godine kao golman na fudbalskoj utakmici nesrećnim slučajem zadobio teške povrede glave, zbog čega se, uprkos brojnim operacijama, 8 godina nalazi u stanju budne kome. Nakon odlaska u Moskvu na novu metodu liječenja matičnim ćelijama i mozgovnom stimulacijom, njegovo stanje se u velikoj mjeri poboljšalo, a roditelji su dobili novu nadu. Posle te terapije se baš vidi veliki pomak i napredak. Osim stanja svijesti i sve ostale funkcije, reaguje na glasove, na svjetlost, na dodir, toplo, hladno. Bukvalno svi refleksi su se u boljem stanju. Sve funkcije. Teško je otvarao usta, sad to mnogo lakše ide, hranim ga i na usta. Aleksandra kaže da je Miloš još u septembru trebao biti u Moskvi na nastavku liječenja, ali da je za to potrebno oko 350.000 maraka, što oni nisu u mogućnosti da priušte. Mi smo već i u septembru trebali otići, ali jednostavno nezgodno više na ovaj način, i tako da smo, evo, trpili. Pa sad, ako bude dovoljno novca, možda februar, mart, april, na 3 mjeseca. Nezgodno mi je više, po ko zna koji put, na ovaj način da tražimo pomoć za nastavak Miloševog liječenja, ali drugi način ne postoji. Moramo se boriti, ne smijemo odustati, pogotovo sad, posle toliko godina borbe, kada su stvari krenule u pozitivnom pravcu. Akciju prikupljanja sredstava za Miloševo liječenje pokrenula je opštinska organizacija Crvenog krsta Istočna Iliđa. Ja stvarno želim da pozovem sve ljude dobre volje, kako u Republici Srpskoj, tako u Federaciji, tako u dijaspori, stvarno da čuju ovaj naš vapaj i da u što kraćem vremenskom roku prikupimo određena sredstva kako bi Miloš mogao otići u Rusiju. Čim obezbijedimo sredstva, porodica će aktivirati te neke tenčite stvari da mogu otići za Moskvu. Iz opštinske organizacije Crvenog krsta Istočna Iliđa istakli su da će akcija trajati do daljnjeg, dok se ne prikupi novčana sredstva za nastavak liječenja ovog mladića, te da će u decembru biti aktivan i MTEL-ov humanitarni broj. Članovi Svetozavske omladinske zajednice Brčko u okviru tradicionalne humanitarne akcije Budimo ljudi podijelili su oko 50 paketa sa prehrambenim namirnicama i hemijskim proizvodima porodicama koje se nalaze u stanju socijalne potrebe. Građani i privrednici sa područja Brčko distrikta pokazali su svoju humanost. Za 10 dana prikupljeno je oko 6.000 maraka. Taj novac je utrošen za pravljenje paketa sa osnovnim namirnicama za one kojima je to najpotrebnije.
Prikupili smo preko 50 paketa, a iznos paketa je preko 100 konvertibilnih maraka. Mi smo se trudili da to budu kvalitetni paketi koji će zaista moći da pomognu našim sugrađanima kojima je to u suštini najpotrebnije. U našim paketima nalazi se prehrambeni proizvodi kao i hemija koja je potrebna svakom domaćinstvu. Ima i onih koji su svoju humanost pokazali na drugačiji način, kao što je Fikra Hadžić. Ona je osobama koje nisu bilo mogućnosti da dođu, paket pomoći odnijela na kućni prag. Nažalost, moram da vam kažem da se radi o samohranoj majci sa 6 djece, koja je stvarno u teškoj situaciji. Djeca su u godinama od 16 do 5 godina, znači nije sposobna za rad jer mora biti sa djecom. I radi se o jednom bratu i sestri. On je fizički invalid, a ona je psihički stvarno nesposobna da bilo šta uradi i obavi u kući. Vlada Brčkog distrikta podržala i ovu akciju u okviru projekta Mladi kao čuvari kulturnog identiteta. Cilj je da se mladi, znači, edukuju, da imaju tu jednu humanitarnu snagu za volontarizam, za prikupljanje pomoći i za pomoć najugroženijim stanovnicima. Svetosavska omladinska zajednica Brčkog distrikta najavila je da uskoro slijedi još jedna humanitarna akcija u kojoj će se prikupljati novčana sredstva za praznike. U okviru obilježavanja Dana medijske informacijske pismenosti u organizaciji Regulatorne agencije za komunikacije BiH u saradnji i učešću organizacija i institucija okupljenih u mrežu za medijsku i informacijsku pismenost u Sarajevu je organizovan dvodnevni sajam medijske i informacijske pismenosti. Iz Regulatorne agencije za komunikacije ističu da je ovo četvrti put da se u BiH uz pomoć partnera iz mreže za medijsku i informacijsku pismenost obilježavaju dani medijske i informacijske pismenosti, te da je istoimeni dvodnevni sajam u Sarajevu završna aktivnost ovogodišnje kampanje. Moći ćemo da prezentujemo zajedno sa partnerima iz mreže sav edukativni audiovizualni materijal, priručnike, najnovije edukativna dostignuća u oblasti medijske informacijske pismenosti. Uključili su se u manifestaciju i predškolske, osnovnoškolske i srednje škole širom Bosne i Hercegovine. Što je vrlo važno, Sarajevu, Istočnom Sarajevu, Banja Luci, Mostaru uključila su se i 4 javna univerziteta, tako da sve do sutra manifestacija je u toku. Ja moram reći da smo jako zahvalni našim međunarodnim partnerima koji nas podržavaju od samog početka u organizaciji ovog sajma, prije svega Evropska unija u Bosni i Hercegovini, zatim emisija UNICEF-a i UNESCO. Iz Regulatorne agencije poručuju i da ovakve kampanje nisu namijenjene samo djeci, iako su oni možda u tehničkom smislu najosvješteniji. Ovo ne treba shvatiti samo kao manifestaciju koja ima, eto recimo, nekakav kampanjski značaj, odnosno čisto manifestacioni karakter. Jednostavno treba je shvatiti kao platformu na kojoj razmjenjujemo najnovija iskustva. Govorimo o izazovima pred kojima su stavljene i najmlađe generacije. Prvenstveno vidimo šta se sve dešava i kod nas i u neposrednom okruženju. Svakodnevni su izazovi, svakodnevni su i problemi i Regulatorna agencija za komunikacije i u okviru svoje misije, a evo i zakonskog mandata koji je na raspolaganju trenutno, shvatila značaj tih iskoraka i zadnjih nekoliko godina se zaista aktivno uključujemo u sve to. Kao članice mreže za medijsku i informacijsku pismenost u aktivnosti obilježavanja Dana medijske i informacijske pismenosti uključene su i savjetodavna linija za djecu i mlade Plavi telefon i kompanija MTEL. Zajedno sa partnerima iz Plavog telefona pokušavamo da damo više informacija o svim opasnostima koje vrebaju na internetu, što jeste negdje naše polje djelovanja. Mi smo zajedno sa Plavim telefonom koji djeluje u okviru Udruženja građana Nova generacija i UNICEF-om u Bosni i Hercegovine ove godine realizovali društveno odgovornu kampanju pod nazivom Ne zatvarajmo oči, zaštitimo djecu na internetu, koja je prošla cijelu Bosnu i Hercegovinu i gdje smo upravo željeli edukovati prvenstveno roditelje, podići njihove digitalne i medijske kompetencije, a potom i njihovu djecu o svim opasnostima koje vrebaju na internetu i kako da se uspješno izbore s njima. Djeca nam se često javljaju na temu nasilja na internetu ili uopšte
dovoljno medijske pismenosti kako bi se informisali na koji način da koriste internet, kako da se zaštite, kome da se obrate ukoliko doživljavaju nasilje i slično. U okviru sajma održano je 13 radionica i predavanja za različite teme i oblasti medijske i informacijske pismenosti, regulacije i sigurnosti digitalnog prostora, a bit će održana i digitalna radionica za zemlje Zapadnog Balkana, koju Regulatorna agencija za komunikacije ove godine organizuje sa platformom TikTok Evropa. Pratili ste emisiju Danas u Srpskoj. Hvala na pažnji i doviđenja.